Prisutno 24 odbornika i odbornice, tako da konstatujem da ne postoji kvorum za rad i punovažno odlučivanje Skupštine. Na sjednicu lokalnog parlamenta nije došlo 5 bivših odbornika pokreta Evropa Sad, kao ni opozicija, zbog čega je odgođena za ponedjeljak. Uprkos tome, šef kluba odbornika PES-a Vasilije Čarapić tokom kratkog zasjedanja zvučao je pomirljivo i optimistično u odnosu na 5 odbornika koji su pošli iz PES-a za predsjednikom države Jakovom Milatovićem. Mi ih gledamo kao dio parlamentarne većine, smatramo da imaju dobre namjere kada je u pitanju i grad Podgorica, da će dati podršku gradonačelnici i ovoj lokalnoj vlasti. A mi ćemo gledati da shodno koalicionalnom sporazumu koji je za nas najznačajniji, riješimo sva prethodna pitanja i omogućimo nesmetan rad glavnog grada u narednom periodu. Nakon sjednice, ipak oštri tonovi Čarapića na društvenim mrežama. Danas su se materijalizovale spekulacije da novonastali posebni klub planira opstrukciju vlasti zajedno s DPS-om, ali i navodi da određeni neformalni centri moći žele da naruše političku stabilnost u Crnoj Gori. Iznenađeni smo što naše kolege koje su zastupale princip meritokratije u ovom slučaju ipak demonstriraju manire koji su bliži partitokratiji, odnosno prioritet su broj funkcija u odnosu na stabilnost i funkcionalnost. Iz posebnog kluba odbornika koji prema našim nezvaničnim saznanjima traži polovinu funkcija koje su po koalicionom sporazumu u glavnom gradu pripale pokretu, poručuju Čarapiću da usaglasi svoje izjave i ponaša se zrelo i odgovorno. Očigledan je vaš neraskidiv odnos sa DPS-om i Bemaksom i da se u vama bore dva Vasilija. Mi nismo i nećemo opstruirati rad ni jednog organa glavnog grada, ali kao odgovorni ljudi tražimo da se držite date riječi i da se dogovor postignut kod gradonačelnice ispoštuje. Iz PES-a su potom saopštili da očekuju da svaki zahtjev njihovih dojučerašnjih kolega za imenovanje novog kadra bude transparentan kako bi javnost sudila da li su u pitanju ucjene ili interes građana. Navode ni da se uz pomoć Milatovićevih odbornika DPS neće vratiti na vlast. Iz DPS-a kažu da nema naznaka saradnje sa nekadašnjim odbornicima PES-a. Od ostalih koalicionih kolega stiže poziv za dogovor. Apelujemo na kolege iz pokreta Evropa Sad da riješe situaciju kako bi u ponedjeljak mogli nesmetano da radimo. U opoziciji smatraju da je i ova sjednica potvrdila duboku krizu vlasti u Podgorici. Nismo dali kvorum današnjoj sjednici iz razloga što želimo da građani Podgorice jasno vide ko upravlja glavnim gradom, kakvi su politički odnosi unutar vlasti, zašto ta vlast ne funkcioniše, da su u pitanju samo njihovi usko politički interesi, da je u pitanju isključivo podjela funkcija po kvotama, po dubini. Jedini način za prevazilaženje ovakve duboke političke krize i u državi i na lokalnom nivou, organizacije vanrednih i parlamentarnih i lokalnih izbora. Oštre kritike uputili su na račun PES-ovaca i bivših i sadašnjih, ocjenjujući da su im fotelje važnije od javnog interesa.